i ostalih penzionera u Srbiji. Ja imam potrebu da posebno pozdravim gospođu Mariju Todorović, nekada predsjednika Vlade Sindikata Jugoslavije, ministra rada, a danas jednog istinskog borca protiv diskriminacije penzionera. Zatim pozdravljam profesora doktora Zorana Ivoševića, bivšeg sudiju Ustavnog suda, danas profesora Novosadskog univerziteta i također istinskog borca protiv diskriminacije penzionera. Profesora doktora Mihajla Mitrovića, nekada izuzetnog hirurga, direktora kliničkog bolničkog centra, a danas istinskog borca za prava starih lica i promociju donorstva u Srbiji. Zatim pozdravljam predstavnike advokatskih kancelarija Kurmazovića, Butolena, Zlatanović, gospođu Dragović i ostale pravnike koji su našli za potrebno da danas budu sa nama. Sa nama su i predstavnici Udruženja sindikata penzionera Srbije, udruženja čiji smo mi, Udruženje sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, kolektivni član, i koji zajedno na ulicama i pravnim sredstvima se borimo protiv diskriminacije penzionera u Srbiji. Sa nama su i članovi i predstavnici Udruženja vojnih beskućnika Srbije koji će i posebno izražavati problemima koje imaju. Da vas obavestim da smo mi na ovu tribinu pozvali predstavnike Ministarstva odbrane, zatim velikog broja advokatskih kancelarija koje su smatrale da bi ovo bila za njih reklama, međutim ja ipak smatram da nisu imali hrabrosti da izađu javno sa svojim pravnim stavovima za zaštitu prava penzionera u Srbiji.